Prema svim parametrima gledanosti, prvi program RTS-a je u februaru bio najgledaniji televizijski program u zemlji. Od 29 dana, čak 25 imao je najveću prosečnu gledanost i najveći udeo u gledanosti. Svakodnevno je uz prvi program RTS-a bilo više od 3 miliona građana Srbije. Na listi 50 najgledanijih emisija u februaru, 34 su prikazane na prvom programu RTS-a. Domaće igrane serije i dalje imaju milionski auditorijum. Ne sviđa mi se kosa. A rekorde gledanosti postigli su uzbudljivi krimi thriller Južni vetar, nove epizode Vojne akademije, akciona rusko-srpska drama Balkanska međa, kao i repriza serije Montevideo Vidimo se. Hasta luego. Molim. Vidimo se. Emisije informativnog programa svakoga dana su najgledanije. Izuzetne rezultate gledanosti postižu i kvizovi, autorske i dokumentarne emisije, kao i zabavne emisije. U februaru ste na RTS-u pratili i košarku i fudbal, domaće i strane filmove. Ostanite uz RTS, nit koja nas povezuje.